Upis u našoj ustanovi je počeo 3. maja i upis će trajati do 31. maja. Upisuju se deca od godinu dana starosti do polaska u školu. Pripremaju se deca za pripremni predškolski program za u poludnevne boravke i sva ostala deca u celodnevne boravke. Veoma je važno da roditelji upišu svoju decu u vrtić zbog socijalizacije, osamostaljivanja dece, druženje sa vršnjacima, igrom i odrastanjem u ustanovi.